الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي دويسة سفاكا زهر لبريبا دوزي شم الله تبارك وتعالى السلامة ملي سلام من الله بسانيك الله ومينك محمد عليه الصلاة والسلام وچاسم بورد سوزر تأصحابي سلودة كوي سليدي بوتيستين سودنية دانا Evo nas u našem novom terminu, četvrtak, čitaona, čitamo trenutno knjigu od našeg šeha Sanada Ramća, komentar Allahovih lijepih imena iz Kur'ana. Prvi tom, i eto, alhamdulillah, privodimo kraju ovaj prvi tom. Večera se družimo sa jednim veoma, veoma, veoma bitnim imenom i ja lično, kada bi imao pravo da kažem, mislim da možda današnji problemi, kako kod muslimana, tako i ne muslimana, u velikom broju slučajeva mogu se povezivati sa ovim imenom. Problemi kroz koje prolaze muslimani u smislu zavade, svađe, ostavljanje namaza i ibadeta, znači radi sticanja na fake, a s druge strane ne muslimanima u smislu stresa, preopterećenosti, hoću li dobiti posao, neću, otkaz, neotkaz i tako dalje. A sve to je vezano direktno za razumijevanje Allahovog subhanahu wa ta'ala imena Ar-Razzaq ili Ar-Raziq, obskrbitelj. Na samom početku, kao što smo uvijek i navikli, Ar-Razzaq je Allahov subhanahu wa ta'ala ime uzeto iz glagola Razaqa, Jarzuku, Razqan, Warizqan, Fehuwa Raziq, obskrbiti. Pa kaže autor jezičko značenje u arapskom jeziku riječ ar-rizq znači obskrba. I kod nas sama riječ rizq ima neko utemeljenje u smislu ljudi je koriste i na arapskom. Spominjanje uzvišenog imena ar-raziq u Kur'anu. Uzvišeno ime ar-raziq u obliku jednine spominje se jednom u Kur'anu. Znači ar-raziq. Imamo dva imena slična. Kao što smo imali El-Gafur i El-Gafar. Imamo i Ar-Raziq i Ar-Razzaq. Ar-Raziq je obskrbitelj. Ar-Razzaq je onaj koji mnogo obskrbljuje, onaj koji sve obskrbljuje, i vjernike i nevjernike, i životinje, i bića koja vidimo i koja ne vidimo. Znači, Ar-Raziq je obskrbitelj. Ar-Razzaq onaj koji mnogo, mnogo obskrbljuje, pa čak i vjernike i nevjernike. Ar-Razzaq je spomenut u Kur'anu jednom. Inna Allaha huwa ar-Razzaq dhul quwwati al-metin. U istinu Allah, on je obskrbljivač, onaj koji snagu veliku posjeduje, jaki. Pogledajte ovdje ovaj način koji malo poznaje arapski jezik. Inna Allaha huwa, kaže, u istinu Allah, on je obskrbljivač. Dovoljno je bilo kazati Allah je obskrbljivač. Ne. U istinu, Allah, on je obskrbljivač. Da bi značenje dobilo jednu novu dimenziju, nema niko ko obskrbljuje i ko može dati nafaku osim uzvišeni Allah. Kaže u obliku množine, spominuto je 5 puta, warzuqna wa anta khairur raziqin, i obskrbi nas, a ti si najbolji obskrbljivač. Wallahu khairur raziqin, a Allah je najbolji obskrbljivač. Znači, imamo na 5 mjesta da je uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo svoje ime, znači Ar-Razzaq, u ovom kontekstu množini. Nakon toga, kaže nam autor, značenje ovih imena kada se odnosi na uzvišenog Allaha. Ovo nam je mnogo bitno da shvatimo i nakon toga da govorimo o plodovima koje bi trebali da imamo od ovog svatanja i vjerovanja u ovo ime. Kaže, Ibn Đarir je rekao, Ar-Razzaq je onaj koji obskrbljuje svoja stvorenja i vodi brigu o njima dajući im hranu. Ovo je jedno najsveobuhvatnije, znači, pojašnjenje, da je uzvišeni Allah Ar-Razzaq, da on daje nafaku, rizk svim svojim stvorenjima. Kaže Ibn Ethir, Ar-Razzaq je onaj koji je stvorio riznice obskrbi. Aha, sad ovo je jedna nova verzija. Allah daje nafaku, ali je on taj koji je i stvorio riznice iz koje daje svojim robovima. Pa kaže, Allah je onaj koji je stvorio riznice obskrbi iz koje daje i dostavlja rizk stvorenjima.
Pa je ovdje znači jedno dodatno značenje, ar-razak, onaj koji je stvorio riznice iz kojih ljudima, odnosno svim svojim stvorenjima, daje opskrbu. E sad, rahmetullahi alihi je rekao, ar-razak je onaj koji opskrbu daje svim svojim robovima. Nema nijedne životinje na zemlji, a da je Allah ne hrani i opskrbu ne daje. Ovdje sad Šejh Sa'di ide malo u drugom jednom pravcu, kaže, on daje opskrbu svim svojim robovima. Šta to znači svi? I mlado, i staro, i bogato, i siromašno, i musliman, i nemusliman, i griješnik, svim svojim stvorenjima uzvišeni Allah daje nafaku. Nema ni jedne životinje, misli se živog bića, na zemlji, a da je Allah ne hrani opskrbu i da je opskrbu ne daje. Ovo je jedno lijepo zapažanje. Kaže, kada je riječ o njegovim robovima, Allahova opskrba, rizk se dijeli na dvije vrste. Prva vrsta, opća vrsta opskrbe, to je ona koja dobiva, to je ona koja obuhvata i vjernike i nevjernike, i dobre i loše. On je prvi i posljednji, i to je tjelesna vrsta opskrbe. Vi ako pogledate sada, vidjet ćete čak u datom momentu da nemuslimani imaju dunjalučkih dobara više nego muslimani. Da su bogatiji, da su napredniji, više aviona, više razarača, više brodova, više. Sve je to rizik od Allaha. I kaže, znači, imamo dvije vrste opskrbe, opća, koja je materijalna i koja obuhvata i muslimane i nemuslimane. Ali pogledajte sad, ovo će nas odvesti u pravcu da govorimo da velik broj ljudi, kada se kaže nafaka, kad se kaže rizik, šta misli? To moramo, znači, da sami sebi priznamo. Kad se kaže bogat, na što se misli bogat? Bogat ima puno para. Rijetko ćete čuti da čovjek kaže bogat ima ko 57 djeci. Nije to bogat, već valja na njih trošiti. Ili bogat zdrav, ili bogat zadovoljan, ili bogat ima čestitu suprugu, ili bogat, sve sam ja tu stavio. Kaže, ispravno razumijevanje rizika, da rizik nije samo skučen na materijal. Nije to samo rizik, ali nažalost, mi živimo u vremenu, svakako da su to posljedice nekih svjetskih kretanja, dosta je tu udario temelje komunizam, odavljavanje ljudi od Boga, nakon toga dolazi, ljudi se vezuju za materiju i jednostavno kad se kaže rizik na faka, samo pare, samo materija. Zaboravlja se uputa. Uputa je rizik. Zar nije bogat onaj koga je Allah učinio muslimanom? Zar nije bogata ona sestra koja nosi hijab? Zar nije bogat onaj insan koji ustaje na noćni namaz? Zar nije bogat onaj namaz koji klanja duha, čovjek koji klanja duha namaz? Zar nije bogat onaj ko isposti mjesec Ramazan? Zar nije bogat onaj koji pazi na halal i na haram? Zar nije bogat insan koji ima zdravlje? Zar nije bogat insan koji ima ugled? Čiji ugled nije narušen. Nije narušen lošim postupcima. Ljudi ga poštuju, ljudi ga voli. Autoritet je i tako. Sve je to bogatstvo. Nekada se to bogatstvo ne može kupiti. Imaš čovjeka bogat, ali ga ljudi mrze, znači, više nego iblisa. On može dati sve na dunjaluku da kupi ljubav koju ima možda neki hađija, siroma, koji nema marki, prođe kroz čaršiju i svi čekaju da naiđe hađija. Selam aleikum i vesel. To se može kupiti. Ali, nažalost, rizik se gleda materijalno. Šta smo rekli? Jedno, nedavno sam ja ponovio objavio onaj događaj kad sam dole ja, kada je bilo ono Bajramsko sjelo u Malaku, pa onaj duži hadis, kada je onaj čovjek godinama robovo Allahu Đelešanu, jednom ostrvu gdje nije bilo nikakvi obavi, samo robovo Allahu Đelešanu. Pa kada je trebao da umre, kaže, gospodar, uvete ga u džennet moju milošću. On se malo pošao ko frčit. Kakva milost, mojim dijelima nikad harama vidio nisam, čitav život u ibadetu. Uvedite mog roba u džennet mojom milošću. Ma jok, rabu, milošću, zaslugom. Tri puta, četiri puta, kaj, vodite ga sad u džehennem. Kad je on vidio da u džehennem, kaj, ja rab tvojom milošću. Dobro, sad si shvatio. Hajte, kaže, izvagajte sav njegov ibadet, čitav život, sa blagodati očiju samo.
ništa više. Ništa više, bez drugih blagodati da te Allah uputio, učvrstio. On ti je dao, mogu ti tu cijeli život biti korobizom krusoj, nijednu seždu da ne uradiš. Već te Allah uputio da si musliman i da tu na tom ostrvu robuješ Allahom. Mogu biti korobizom krusoj da ganjaš diviko za čitav život. Ne, Allah te uputio i dao ti snage i kuveta da čitav život robuješ Allahom. A kaj devi, samo vid mu izvagajte. Kad su izvagali, vid sam zauzeo sav njegov ibadet, a kamo druge blagodate. I zato kažem, u ovom kontekstu, znači imamo opći rizik koji Allah daje svakom, ali imamo nešto drugo koje Allah daje samo svojim odabranim robovima. Iman, zadovoljstvo, sreća. Pa kaže ovdje druga vrsta, posebna vrsta osobe, to je ona koja je namijenjena dušama i srcima, a njihova hrana su vjerovanje, znanje. Znači, Allah kad počasti insana sa imanom, to je najveća obskrba. Džaba čovjek da ima milijone, milijarde, kad dođeš na sudnji dan, valja u džehennem. A kad te Allah počasti imanom, i onako umrijet, ha umro u 60, 80 ili 40, svi ćemo umrijet, ali ja zbog imana tog Allahovog rizka, njegove nagrade meni, ja ode u džennet, vječni džennet gdje ću uživati. Pa je znači veoma bitno kada govorimo o rizku i na faki da popravljamo kod ljudi uvjerenja šta je rizik. Imate ljudi jednostavno, Allah mu dao zadovoljan, ima dnevnicu, radi 20 maraka, danas dođe kući sretan, vesel. Imaš čovjeka danas zaradio 3 miliona na berzi, dođe kući čupa kosu ko Gargamel, sikira, šta, ka, ne smije mu žena, djeca, ne smije mu niko prići, ugriza lik. Zar nije onaj sretni i zadovoljni? Zar to nije rizik? Zar to nije nafaka? Zar to nije sreća? I tako dalje. Nakon toga autor nam ovdje navodi plodovi vjerovanja u Allahovu uzvišeno ime Ar-Razak. Šta je to što bi mi trebali da osjetimo, vidimo, primijenimo u svakodnevnom životu, a što proizilazi iz našeg uvjerenja? Pazite, ovdje moramo znati nekoliko stvari. Allah je taj koji daje rizik i nafaka. Drugu stvar, ali moramo vjerovati, duboko vjerovati. I to ako shvatimo, naučili smo mnogo. Allah daje kome hoće, koliko hoće i kad hoće. Kad to naučiš, nema problema da vidiš čovjeka uspješnije od tebe 3000 puta. To je Allah mu dao. Možda ja da sam ko on bio bi gori od Karuna i Faraona i Hamana i ostalih. Allah zna što je meni dao manji. A manje ću i odgovarati. Pa vjerovanje da je Allah Razak, moramo znati da niko ne može dati na faku, da je daje Allah samo i muslimanima i nemuslimanima, da daje kome hoće, koliko hoće. I ove dunjalučke parametre, čovjek može biti nemusliman, a da ima od dunjaluka šta mu duša poželi. To uopće ne znači da on nešto kod Allaha vrijedi. Jer kompletan dunjaluk, kao što je rekao Allah poslanik, kod Allaha ne vrijedi ko krino mušici. Znači, kad ti vidiš sad nekog tam bogataka, Allah mu dao, pa to sve ne vrijedi ko krilo mušice. Jel mu šta dao? Pa taj prozirno krilo mušice, ne mreš sa njim, ne možeš sa njim, ni što bi rekao, da ti bude lepeza. Nije mu ništa dao. Pa moramo vjerovati da Allah daje rizik kome hoće, koliko i kad hoće. Ljudi bude 45, 50, 60 godina sirom i onda u zadnje dvije godine bude bogat. Obrnuto. Ima ljudi čitav život bogat i onda tup, preko noći postane bijeda, spava pod mostom. Allah daje kome hoće, koliko hoće i kad hoće. I to kad saznaš, onda si u rahatluku duši, ne imaš potrebe se sekirati, da si zavidan, da si napet, da u drugom ovom nekom kontekstu, da ostavim namaz zbog dunjaluka. Da slažim zbog dunjalu, da ukradem zbog dunjalu, da naštimam tender zbog dunjalu, da uzmijem od nekoga mito. Je li misli onaj ko, evo, uzmije mito? Je li misli da može povećati svoju nafaku koju mu je Allah propisao? Zato što će i na haram način steći. Nemoguća misija. Zato mi izvjerujemo da je Allah taj koji daje rizik i nafaku. Plodov vjerovanja, kaže, pravi istinski opskrbitelj koji daje obskrbu, jeste Allah, subhanahu wa ta'ala, koji nema sudruga ni u čemu. Znači, ko što uzvišen Allah, subhanahu wa ta'ala, je jedan jedini u robovanju, da je gospodar, da se samo njemu čini ibadet, isto tako. On nema nikakvog sudruga
u tome što on daje drugima na faku. Niko drugi ne može dati na faku. Može tebi poslovođa dati platu, ali ti on ne može dati na faku. To kad ljudi shvati. Pa kaže ovdje, ja ejuhen nas odkuru ni'met Allahi alaikum. Hel min khaliqin gajru Allahi jerzukuku mine semaju wal ard. O ljudi, vi znate da ajeti koji počinju sa o ljudi da su usmjereni i vjernicima i nevjernicima. Ovdje se Allah obraća čovječanstvu, pa im kaže o ljudi, jer imate ajete o vjernici, o nevjernici, o ljudi. O ljudi, sjetite se milosti kojom vas Allah obasipa. Postoji li osim Allaha ikakav drugi stvoritelj koji vas sa neba i zemlje obskrbi? Pitala, postoji li? Ima, vidio si dole Buda, nosi Budu na nosilima i prvrni se Buda i ode se rijeka. A kamo li da ti Buda dadne rizg, da ti dadne na faku, da ti dadne zdravlje? Nema, nemoguće. Pa Allah Đelešanu ljudima postavlja pitanje na koje je odgovor više nego pa. Ima li neko drugo božanstvo kojem vi robujete u Meki, kipovima, hurmama, kamenju? Ima li neko da daje rizik mimo Allaha? U drugom smislu reći, ima li neko da zaslužuje da mu se robuje mimo Allaha? Jer je Allah jedini božanstvo, jedini vrhovni Bog i njemu se robuje između ostalog zato što on sam može dati rizik i na faku. Kaže u drugom ajetu, kul men jerzukukum mine semavati wal ard, kulillah, upitaj, ko vas uskrbljuje iz neba i zemlje, i odgovori, Allah. Dakle, Allah tabaraka ve taala ukazuje, upućuje na to da je on jedini koji opskrbu daje, ukazujući time na svoj uluhijet. Allah je jedini koji daje rizk i time ukazuje šta je uluhijet, pravo na robova. Jer vidjet ćete da uzvišeni Allah čak kada kori mušrike za njihova božanstva, između ostalo kaže kako možete njima da robujete, oni ne daju rizki na faku. Obrnuto, suprotno tome, Allah daje rizki na faku i to ukazuje na njegov rububijet i uluhijet. On je gospodar, on stvara, on daje i samo se njemu ibadeti čini. Zato, kada taj iman uđe u srce čovjeka, on neće dozvoliti sebi da obožava nekoga drugog mimo Allaha ili pored Allaha. Imam ovdje napomenu jednu sebi, ja uvijek stavim dok pripremam predavanje. Kada bi ljudi istinski shvatili da je Allah taj koji daje rizki na faku. Prva stvar, s jednog aspekta, ljudi bi bili sretni, zadovoljni, smireni, nema sikiracije. S druge strane, ne bi bilo zavisti. Jer ako insan shvati da Allah daje, što ću ja biti nekome zavidan? Ne bi bilo mržnje koja je zasnovana na toj osnovi. Jer danas, nažalost, pa vi znate koliko je ljudi, braće po krvi, koji su izginuli, zbog čega? Međa, menjik. Ljudi su, ja znam slučajeva, motikom čovjek brata rođenog u glavu zvizne i probije mu fontanelu i mozak po polovi ko kuću krompira i čovjek umri zbog metra zemlje. A da je taj čovjek znao da je Allah taj koji daje rizki na faku, da li bi on to mogu uraditi? Nemoguća misija. Pa da ljudi vjeruju da Allah daje rizk, ne bi bilo zavisti. Ne bi bilo mržnje koja je zasnovana na tome. Zasnovan ovaj uspješni, ovaj bolji, ovaj napredni, ovaj inteligent. Sve je to rizk. Isto tako, ne bi se ljudi bojali od udjeljivanja. Jedan veliki problem je da se ljudi boje udjeljivati. Zašto? Nisu ovo, da su ovo shvatili da Allah Đelešanu je obećao onaj ko udjeljuje da će mu Allah povećati na faku. Da bi se ljudi toga bojali. Zato vam kažem, u praktičnom smislu nama treba razumijevanje ovog imena. U praktičnom smislu. Da čovjek vjeruje to će ga potaknuti da udjeljuje. I zato je došlo za Božijeg poslanika, kaže, udjeljuje, kada su, znali su ljudi kod njega biti u nekom zarobljeništvu ili su znali biti kod njega kao neke delegacije, pa i Božiji poslanik toliko počasti. Pazite, u to vrijeme, znate li kakva je tada bila siromaštvo, bijeda? Kaže, Božiji poslanik dadne čovjeku ovaca koliko između dva brda može stati. Ne može stati između dva brda, ne može stati 10 ovaca. To mora biti stotine ovaca. U to vrijeme dadni jednoj osobi stotinu ovaca. Kaže, čovjek dođe i vrati se, kaj ljudi, ja sam bio kod čovjeka koji udjeljuje kao onaj ko se ne boji siromaštva.
tako udjeljuje. Ko da su njegove riznice, grabi, samo ne može nestati. Ali on je tako udjeljivo, zašto? Nisu njegove tolike riznice bile. On je vjerovo da je Allah taj koji daje rizik i na faku. Isto tako, kada bi ljudi istinski vjerovali u ovo Allaho Đeršanu ime, ne bi se dešavalo da ljudi ostavljaju ono što im je naređeno, bojeći se na faki. Zašto ljudi ne daju zekijat? Zašto ljudi ne idu na hađ? Zašto ljudi ostavljaju namaz? Zato što idu, pokušavaju kao da stignu nešto od nafake na uštrb onoga što im je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala naredio. Od koristi ovog imena jeste, kaže, Allah tebaraka ta'ala je taj koji garantira i daje osiguru onima koji su na nebesima i onima koji su na zemlji. Ovdje je jedna samo dodatna, znači, korist da Allah Đelešanu garantira. On je taj koji je preuzeo na sebe i garantirao da će dati nafaku, rizk i onima koji su na zemlji i onima koji su na nebesima. I vi, možda mi nekad i nismo svjesni koliko je samo na ovoj našoj zemlji različitih stvorenja. Ali Allah svima daje riski na faku. Pa kaže, vjernik koji je ubjeđen da je njegov gospodar opisan ovim velikim imenom, Ar-Razak, da je on, subhanu wa ta'ala, da se brine o opskrbi stvorenja i na moru, i na kopnju, i na nebesima, takav se ne boji teškoće života, niti se boji siromaštva na dunjaluku. Danas kada bi ljudi samo savladali strah od siromaštva. A s druge strane, što je baš paradoks, da nikad ljudi nisu imali više. I da se nikad više ljudi ne boje za dunjaluk. Vi kada pogledate, evo mi nismo nešto mnogo stari, ali kada pogledate kako su oskudno živjele samo generacije u 50-im, 60-im, 70-im godinama. I vidjet ćete šta, svaka kuća koliko djeci? 10 djeci. Kuća koja je bila, koliki su bili temelji kući? Koji je imao kuću 6-7, to je bilo vila. I svi u jednoj sobi. I nikad nećeš vidjeti da se ljudi bojali za rizik, za nafaku. Je li bilo penzije, je li bilo osiguranja? Danas osiguro trepuške, osiguro noge, ruke, auto, kuću, zrak koji prolijeće pro njegove kuće, osigurano sve. Penzija, plata, osiguranje, dodatni vaku, socijala, ne znam, nija, topli obrok, hladni obrok, kakvi obroka više nema, bijeli hljeb, crni hljeb, žuti hljeb, sve hljebove imamo. I opet ljudi nesretni, nezadovoljni, strahi. Allah, ja sam znao namjerno, provokativno, malo svake godine objavim jednom onaj post, rekao svaki Bošnjak bi trebao da ima 3 ili 4 djece da je odgovor u islamu i rekao mi smo pobjednici. Moj brate, ja mislim nekim ljudima tada mene da me ufati. Oni mene oglabali ko pečenjak. Znači oni bi mene oglabali i već dole, a ko će ih hranit? To je od 150 komentara, 149 je, a lako je tebi, a ko će djecu, valja djeci kupiti, tako dalje. A ti bio generacija, kupiti se jedna olovka na početku godine. Dadnice ta olovka i ta olovka treba trajati do kraja godine. Ona se znači išilji se da dođe na cent i ti više nju ne mereš držati, zabiješ je u olovku hemijsku, onaj gornji dio, i tako se pisalo. A sad dijete, on uključi YouTube i šilji bojicu. I on sad ne vidi da 15 minuta je on došao do kraja bojice, ali boli njega briga jer je njemu babo odmah na startu kupio paket bojica. Umre u kući kad bi se samo iza sečija pobralo šta bojica ima. Jedan dobar razred djece bi se mogu podmiriti. Olovke se uzimaju na paket, gumice se uzimaju na paket. Prija čuvaš gumicu više nego što čuvaš oči. Znači, neko ti kaže oko, evo ti oko, ali nemoj gumicu, Allahu ekver, gumicu mi ne diraj. Valja da ta gumica traje cijelu godinu. Kupe ti se cipele, one mogu puknuti za 15 dana, ali ćeš ti sinutim cipelama ići do kraja godine. Pa nek ti vire dole prsti ko u cipelićima, tebi ti šići u njima.
jedne će farmerce kupi, možeš ti upast u njima, možeš se ti sa njima isprljat. One će se najveći oprat, stavit će se na kapa gore na špore da se osuši. Sutra one ovdje oko kajša nisu suhe, ali ćeš ti njih jarane obući u školu jer nemaš drugi. A sad patike za školu, za fizičku, za muzičku, za ovo, za ono, pa hlače za zimu, za ljeto, za vako, pa jakna, za vako, za vako, za nako. Hajde se nek imamo, val da smo makar zadovoljni, nezadovoljni. I malo, malo moraš pravit da kuću počistiš od viška stvari. Nove stvari bacamo. I svi mi to znamo da je to tako. Ajde, da neki imamo, neki nam je gospodar dao, ali da smo makar zadovoljni, da smo zahvalni, da ljudi robuju Allahu, da mu zahvaljuju, da mu seždu čini, da namaz obavljaju. Nego ljudi nezahvalni, trče, požuri, a prije 30 godina takav je bio trend. Pa kaže ovdje, autor, vraćamo se na uvrečenicu, vjernik koji je ubijeđen da je njegov gospodar opisan ovim velikim imenom, Ar-Razzaq, da se on brine o opskrbi stvorenja i na moru, i na kopnu, i na nebesima, takav se ne boji teškoće života, niti se boji siromaštva na dunjaluku. Kaže, rekao uzvišeni Allah, وَمَا مِنْ دَابَتٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا. I nema ni jedne životinje. Ovdje inače životinja nije dobro prevesti. Životinja dabe je sve što se kriječe po zemlji, sve što je živo. Nema ni jednog živog bića na zemlji, a da nije na Allahu opskrba njena. Znači, sve Allah garantirao će dati rizki na faku. Nakon toga, ovdje kaže, u biografiji El Ahnef ibn Kajsa, radijallahu anhu ili rahmetullahi alayhi, ibn Kesir prinosi da je nekom čovjeku, vidjevši ga kako u ruci drži dinar, rekao, čiji je ovo dirhem? Kada je čovjek odgovorio, moj, rekao mu, bit će tvoj samo ako ga utrošiš da bi kakvu nagradu zaslužio. Čovjek pita čovjeka, čisto pare, kaj moje? Kaj tvoje su samo kad i dadiš uha, jer tada su tvoje, uprotno nisu tvoje. Ako si nešto pojao, ništa, ono što si pojao, to ćeš poslije završiti u toaletu i to je to, nema više. Nego tvoje su, kaže, ako si s njima uradio hajr, pa ćeš i naći na sudnjem danu. I kaže, zatim je citirao riječi arapskog pjesnika, tebe i metak posjeduj ako ga čuvaš. Ako ga trošiš, i metak je tvoj. Ja sam danas ovo morao objaviti kod sebe koliko me ganulo, koliko su duboke te riječi. Tebe i metak posjeduj ako ga škrtariš i čuvaš. Znači ti samo slaži. To nije tvoj metak, ti si njegova, ti živiš za njega. Zato je došlo u hadisu, kaže, teri se abdu dinar. Propuje rob dinara. Jel mislite da ta pojava ne postoji u umetu da je poslanik na nju ukazao? Normalno da postoji dok je poslanik na nju ukazao. Propuje rob dinara. Ima ljudi koji robuju dinar, koji robuju zlatniku, koji robuju autu, mobitelu i tako dalje. Pa kaže, tebe i metak posjeduje ako ga čuvaš, škrtariš, a ako ga trošiš, i metak je tvoj. To je tvoj metak, ono što ti potrošiš i kad imaš snage da nadladaš strah od siromaštva, da ga udjeljuješ na Allahom subhanahu wa ta'ala putu. Kaže broj 3, treba znati da Allah svu nafaku i svu opskrbu daje stvorenjima bez ikakve poteškoće. Ovo je mnogo bitno u smislu, na dunjalu ko će nekom da daš sadaku ili nešto, moraš zapijet, moraš se potruditi, ne uzvišeni. Allah subhanahu wa ta'ala daje i muslimanima i nemuslimanima, i mladim i starijim, i to ne predstavlja njemu nikakvu poteškoću. Allah nije na dunjalku ograničio opskrbu samo na one koje vjeruju, to jest na faku na dunjalku daje svima, i vjernicima i nevjernicima. Ovo ukazuje na Allahu veliku dobrotu prema svojim robovima. Te koliko je Allahova subhanahu wa ta'ala velika dobrota. Ali to s jedne strane je i izazov. Jer kada bi bilo, na faku će dobiti samo vjernice, a nevjernici će umirati od gladi. Svi bi ljudi prihvatili, ako ništa, vanjštinom, kolicima, jer da vjerujemo. Ne. Allah Dželšanu i svoje plemenite mudrosti daću svima na faku. I oni koji griješe, i oni koji psuju Boga, evo i tebi na faka. Da to nekad bude izazov, čovjek vidi, ja klanjam, ja postim se, vidi, boli me, gangrena, moram se ocijati, vidi njega, mlad, lijep, ušminkan, a psuje Boga. To je izazov, to je ispit tebi, da se vidi jesi li razumio to, pa je Allah subhanahu wa ta'ala i hikmet i mudrost, ali isto veliki rahmet. Kod nas,
Kome čovjek daje? U većini slučaja daješ onome ko tebe titra, ko te pazi, ko je fino. Bili dao nekom čovjek svaki dan šamar, ti on kaže, evo stoja, on opet sutra šamar, ti on, evo stoja. Treći mu dan dao kašiku i viljušku da. A vidi, znači gospodar, ljudi čine širk, čine kufr, čine nevjerstvo, vrijeđaju Allaha, psuju Allaha, pa i muslimani neki među njima, i Allah svima daje. Kolika je Allah, subhanahu wa ta'ala, milost. Kaže, rekao Allah, poslanik al-Selam, niko nije strpljiviji od Allaha na uvredama koje mu nanosi, pripisuju mu dijete, a oni ih poslije liječi i obskrbljuje. Kolika je Allahova milost i koliko je Allah subhanahu wa ta'ala strpljenje. Uzvišeni Allah je taj koji određuje kome će koliko podariti na fakir. Evo, to je ono što smo rekli. On je taj koji je odredio. Zato kad insan shvati, dok je bio u utrovi svoje majke, kada je napunio 4 mjeseca, došao je melek i upisao 4 stvari. Jedna od te 4 stvari je na fakir. Završena stvar. Kada bi se sva planeta okupila ti poveća na faku za Marku? Ne može. Niti ti mogu uzeti ono što ti Allah propisao. To je još garancija. Hajde, ne mogu ti povećati, to je nama neka. Ne mogu ti uzeti, ne boj se. Ono što je tvoje doći ti. I čak je došlo u nekim hadisima, ne možeš umrijeti, rizik ide za tobom. Traži te i kad nestane tvojeg rizika, završeno, dolazi melek smrti, uzima ti dušu. Završeno stvar, ne sikira, ono što bude tvoje na faki, doće ti, ne boj se. Ono što nije tvoje, zaobići će te, nemoj džaba trčat, nemoj džaba mito, nemoj džaba petljat, nemoj džaba lagat, nemoj džaba krast. Nije tvoja na faka i završena stvar. Kaže, Wallahu faddale ba'dakum ala ba'd fir rizq. Vidite su vam kako je taj Kur'an savršen, na sve daje odgovor. Allah, opskrbljujući vas, daje jednima više i na drugima. Što ne učimo Kur'an, što se sa njim, što ne nađemo ovaj ajet sami, bez ovih knjiga, i da se zaustavimo kod toga. Allah je nekima u rizku i na faki dao prednost na drugima. Rahatluk. A vjerujte, s druge strane, samo što mi živimo u takvom vremenu. Ja sam imao više puta priliku da idem u Afriku, znači oni ljudi, ovo što mi živimo, mi smo za njih kraljevi. Mi smo za njih kraljevi. Vjerujte. Možda kažem, i u momentu nekom, i kad nešto manje imaš, znači ti si opet za nekoga, ti si za nekoga kralj koji ima kuću, koji ima auto, koji ima laptop, koji ima mobitel, koji ima 10 pari cipela, 10 lača, 10 jakni, on to nikad u životu vidio nije. Pa je znači od stvari koje moramo vjerovati, uzvišen Allah je taj koji određuje kome će koliko podariti na faki. I sam se čovjek treba pomiriti sa Allahovim kaderom. Svakako vidjet ćete poslije, to ne isključuje da trčiš, da ideš, ali na halal način. Allah je taj koji određuje. I da budeš zadovoljan, imaš ljudi jednostavno, ide mu. I vi znate takvi ljudi, jednostavno, lagano čovjek živi, onda da podigne kamen, pod njim 100 eura. Ti podigneš kamen, dole ovca se pokakila. Znači odeš, radiš u dnevcu, uznojiš se, slomio se i oni 10 marak čovjek kaže, pa vi ćemo sutra doći dalje. Ti bi, ide teško. Nekom ide lakše, nekom ide teži. To je Allahov kader, Allahova odredba. Možda će se stvari nekad u budućnosti promijeniti. Prihvati Allahov kader i živi svoju nafaku. Tako mi Allah, samo kad čovjek tako vjerovao. Ovo je Allahov kader meni. Ovo je odredba. Možda da imam više, bio bi najveći muđim na planeti. Hajde, ima li neko ovdje sad od vas da je milionir da je došao na predavanje? Neće milionir doći na predavanje. A zato da ga vidiš tamo po jahtama, po šetanlucima, po morima, za jednu flašu viskija koliko dadnije. On je tamo zato što ima, može mu se. Možda da ima, da imaš ti para, isto bi bio koji on zajedno sa njim. Zato što, alhamdulillah, rab, imam dovoljno, nisam gladan, idem u džamiju, dolazi na predavanje, ekstra. Ne znaš da imaš više kakav bi bio. I zato ja, dosta puta me ljudi nekad nazovu, deše i dovi za mene ovo, da mislim, ljudi, mislio sam ja, neki je vlija, sam ono, tamo upisujem šta kom je treba. Ali ja ljudima većim, ljudi, tražite ono što, tražite da Allah da vam podari ono što je dobro za vas.
ljudi zovu ono kongregaciju, gdje ovo dovi? Vidi, ja mogu doviti, ni prvo ja ne mislim da se moje dove primaju. Ali ne znamo mi, ba je luto mi ljudima, hajr. Prije dva dana zove žena, sini, čerka se, moraš ti za njih dovi, da se on rekao, vidi, ja, evo ja sad za njih dovi, da im Allah podinu što je za njih dobro. Možda njih dvoje, ako budu živjeli zajedno, otići u kufr obo dvoje. Možda će ona njega izrešetat automatskom puškom ako budu zajedno živjeli. Ali ako se raziđu, ona će se udat, naće sebi svog nekog ljepotana, za njega ona dženetska hurija, on će sebi naći neku drugu svoju huriju, i on sretan, i on sve žive sretno, zato kao je rekao, vidi, možemo za njih dobiti, rekao da im Allah bude što je za njih najbolji. A ne znamo mi da li je za njih najbolji da budu zajedno. To su možda dva plusa, ne mogu nikako. Tako da insan, znači, samo privati kader, vjeruje, uzvišu Allah i da bude uvijek svjestan, a možda da imam više, Allah zna kakav bi bio. Isti je slučaj sa djecom. Vjerujte. Znate koliko puta ljudi meni dođu, ono, ljudi baš mi se javljaju, u teškoj sam situaciji, supruga bila trudna prvi put, spontani. Ja uvijek kajem, žao mi je, strpite se, očekujte naga. Ali šta rekao, evo vidite, rekao, hladni, glad polako. Šta mislite da tu dijete se rodilo i sutra najveći kriminalac u Sarajevu? Ili ne znam, u Njemačku. Ili rekao, ako je žensko, da bude najveća prostitutka. Pa može da bude, rekao, nemojte ljudi, svi mislima, svače djete će se rodi i bit će daja i bit će najpobožniji čovjek. Ne znaš, Allah ga uzo, elhamdulillah, Boži poslanik kaže, dijete koji nije nedonošće, kaže, on će svoju mamu uvući u džennet za pupčenu vrpcu. Elhamdulillah, imaš nekog ko će te uvući u džennet, čoveče. Privati Allahov odredbu, kader. I za pare, privati kako je Allah odredio. Isto dalje kaže, obilna nafaka nije dokaz da Allah voli onoga kome je to podario, ali nevjernici zbog svog neznanja smatraju da je to tako. Subhanallah. I više kuranski ajeti, ja sam to više puta govorio, danas kad dođeš Evropljanima gore u velikom broju slučajeva, nažalost, kad im kažeš Islam, jel to ono Turci, jel to ono Arapi, oni dole nazadni što ne znaju napraviti olovku. I oni misle kao mi smo napredni dunjalučki, to je pokazatelj da smo mi bolji svakako. Vaš napredak je za svake pohvale, ali to ne znači da ste vi na vjerskom planu bolji od muslimana, jer su nekad muslimani bili i na tom dunjalučkom pogledu bolji od njih. Pa kaže, pogledajte, obilna nafaka nije dokaz da Allah voli onoga kome je to podario. Ali nevjernici, zbog svog neznanja, smatruju da je to tako. A da mi nismo na iznebi, mi ovako sve uredili, sve fino imali od dunjalka. To je jedan dodatni vid, znači, dalaleta i zablude. Ima ovdje dosta tih ajeta, ali evo hoću da inšala dođemo i do kraja, pa da i neke svoje ja savjete vam kažem. Bogobojaznost i pokornost uzvišenom Allahu su najveći uzroci blagoslova, beričeta i nafake. Ovdje nam sad autor, ja ću inšala poslije spomenuti nekih 12 načina, on spominje jedan od najvećih razloga povećanja i metka, a i beričeta. Mnogo nam je bitno da strijemimo u dunjaluku za beričetom i blagoslovom. I to može svako osjetiti u životu. Imaš nekad, dobiješ 1000 maraka za 3 dana, nemaš ni marke, a ti kao, a džez potrošio, Allah mi ne znam. Sam ja znam da je više u novčaniku nema. Počneš u sebe sumnjati i neko nije ukrao. Toliko ima. A nekad 1000 maraka trošiš mjesec dana i na kraj mjeseca još ti nešto ostalo, a pokupovo si, platio si, jer je uzvišen Allah dao njima beričeta i blagoslova. Pa je mnogo bitno da insan bude zadovoljan i da traži blagoslov, da njegov imetak bude na halal i dopušten način. Pa kaže, bogobojaznost i pokornost uzvišenom Allahu su najveći uzroci blagoslova, beričeta i nafaki. Pa kaže se u kuranskom ajetu, وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ وَلَكِنْ كَذَّبُوا فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. A da su stanovnici gradova, dvije stvari, vjerovali i bojali se Allah. Znači, mora vjerovati i bojati se Allah. Šta znači bojati se Allah? Prakticirati naređeno, ostavljati zabranjeno. Šta bi dobili? Sigurno bismo im spustili blagoslove sa neba i otvorili vrata opskrbi sa zemlji. Međutim,
poricali su. Međutim, bili nevjernici. Stoga smo ih silovito grabili za ono što su zarađivali. I ovo je najveći dokaz da ljude još na dunjalu ko očekuje kazna za grijehe koje radi. Kaže, pa smo im podali, ovi koji ako budu vjerovali, ako se budu bojali Boga, mi ćemo otvoriti riznice na faki. A, kaže, oni nisu vjerovali, poricali, pa ih Allah s.w.t. kažnjavao na dunjalu. I kaže nam autor sljedeća, griješenje je razlog uskraćivanja fakije i obskrbi i nepostojanja blagoslova i metaka. Znači imamo s jedne strane vjerovanje, bogobojaznost, povećava na faku i daje u njoj blagoslov. I imamo s druge strane grijehe i imamo s druge strane znači da nestaje beričeta i blagoslova u imetku i smanjuje se imetak. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi an-nas liyudhiqahum ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un." Pojavio se nered na kopnu i moru zbog onoga što čine ruke ljudi. I danas mi i te kako svjedočimo ovaj kuranski ajet. Koliko su ljudi svojim rukama nanijeli i uzrokovali fesada da se ravnoteža planeti ljulja zbog njihovih nepravilnih postupaka. Kaži, za fesad nerid na zemlji rečeno je da je tu uskraćenost plodova i nedostatak beričeta. Dobro, kaži, nakon toga opet odkoristi, najveća opskrba je da te Allah opskrbi džennetom, koji je pripremio obećao svojim dobrim robovima. Ja bi to još možda napisao, najveća opskrba te Allah počasti na dunjalku imanom, a na ahiretu da ti oprosti i grijete uvede u džennet. A šta to znači? To bi značilo na dunjalku stremi ka imanu i na dunjalku se trudi da postigneš na ahiretu džennet. To je najveća rizik, opskrba i to je ono čemu bi čovjek trebao da svakako u svakom pogledu stremi. Onaj ko želi da posjeduje određenu nafaku, treba se privati uzroka koji vodi ka tome. Ovo je znači od ehli sunnetskog vjerovanja da čovjek poduzima faktore. Neispravno čovjek sjedi kolči i kaže meni će moj rizik i nafaka doći što mi Allah propisao. To je neispravno. I to je stav i vizija i pogled uvjerenja određeni zalutali sekti u islamu. Ne. Nama je naređeno. Ne može čovjek reći ja rab podar mi dijete i čovjek se nije oženio. To je neracionalno. Oženi se, potrudi se i na jarab podar mi dijete. Isto tako i za nafaku. Čovjek, jarab obskrbi, jarab povećaj nafaku i čovjek sjedi kod kući. Nema, to je nelogično. Allah poslanik alejhi selam kaže u hadisu, ali velik broj ljudi neispravno svata taj hadis. Jedan momak kad je ošao nekad, ono dok je malo još bilo vrijeme posle rata, friško, pa on ošao prosit neku sestru, sad punac, ko punac, šta će on pitali, sine, od čega planirate živit, veli, kako, šta? I on njemu citira hadis ili poslanik, ali se vam rekao, kada bi se vi oslanjali na Allaha, on bi vas obskrbio kao što obskrbi ptice. Kaže, one i zajtra idu, gladne, najveće se rato site, a taj punac njegov njemu ili, sine, vi niste ptice, veli, nijete krila, veli, nemoj ti meni te pore prosipat. Ali ovaj hadis neispravno razumijevanje. Nije rečeno ptice sjedi u gnjezdu i donosi im neko rizik. Ne. Kaže, لو أنكم تتوكلون على الله حق التوكل. Kada bi se vi na Allaha istinski oslanjali. On bi vas obskrbio kao što obskrbi ptice. Ha. I da je tu stao hadis, ili da je došlo, ptice sjedi u gnjezdu i spada. Ne. Kaže, ptice i zajutra osanu gladne. I to ovdje je došao termin himasan. Toliko gladne, kada bi čovjek bio u tom stanju, smio bi ja smrljenu. Toliko je izgladnio. Znači, život mi je u pitanju. A vrati se butuna, veliki, puni stoma. Ali išle, hodaju, možda jedna ptica ovleta danas, Sarajevo, Allah zna koliko puta, da nađe jedno zrno pšenci. Ali hoda, traži. E tako i insan. Hoćeš na faku, hoćeš rizg, moraš se podići. Idem, pitam, tražim, školujem se, obrazujem se, nije mi ništa teško i tako dalje. Pa je to ispravno vjerovanje i to je vezano za akidu. Za akidu je vezano da čovjek ispravno razumije da je nama naređeno da poduzmimo faktore. Poslanik je bio poslanik, najbolji Allahov rob. Što nije Božji poslanik kada je činio hidžu?
upo dana, pa mene Allah čuva, ja sam poslanik, ja sam odabran, Džibril je tu, ja ode upo dana. Ne, ne, ne. Otišao na veći, pa prije toga kupio jahalice, pa našao vodiča, pa otišao u kontrapravcu, pa otišao u pećinu, pa sakrio, što nije razapio šator dole, neđe nam uz Delfika, ja ovdje 3 dana. Ne, ne, sakrio se 3 dana, iznajmio vodiča, iznajmio jahalice, poduzeo sve faktore da se ne desi ništa loše. E onda na kraju, kada je Surat ibn Malik otkrio, on kao, ja rab, ja sam pozvao sve što sam mogu, sad od tebe tražim da me zaštiti. I Allah ga zaštitio. Tako i insan i u dunjaluku. Školuj se, obrazuj se, idi na kurseve, naobrazba, naobrazba, traži, pitaj, moli, idi, kandiduj se, predaji. I onda, znači, očekuj rizik i na faku od uzvišenog Allaha, subhanahu wa ta'ala. Za kraj, možda nije loše da u večerašnjem predavanju zapamtite 12 načina i metoda kako na šerijatski validan način povećati rizik na faku. Znači, mi jesmo rekli da je rizik, znači, od Allaha te baraka ta'ala, ali imamo određene stvari ako i čovjek prakticira, mogu biti razlog da se poveća njegov rizik ili da se poveća njegov beričet u rizku. Iako sad ovom beričetu i blagoslovu mnogo bi se toga moglo kazati, što je kod nas i tekako neispravno razumijevanje tog pojma. I onaj moment neispravnog razumijevanja šta je sve rizik. Danas čovjek dadne 10 maraka i ono, evo ja sam dao, sad očekujem da mi se vrati 20 maraka. Ne znaš, rizik je da ti Allah podari da je zdravo dijete, da si ti zdrav. Možda neko drugi bi morao dijete vodati u Tursku iz turske operacije 10.000 eura, ti nemaš potrebe za tim. Pa ti Allah podario zdravo dijete, sačuvao te bolešću ga zbog onih tvojih 10 maraka koji si dao. Ali u nas je ono, ja sam dao 10, mogla ikako dobiti u kešu 20 i to bi mi tako. Možda ti treba auto udariti prvi put kad iziđeš na cestu, ali te nije udarilo, Allah te sačuvao jer si dao taj rizik, dao si na faku i tako dalje. Znači, imamo 12 načina kako čovjek na šerijatski način uz poduzimanje faktora, uz vjerovanje da Allah daje na faku, da Allah Đelšanu daje kom je hoće, koliko hoće, imamo 12 savjeta šta može sve povećati čovjeku blagoslov i beričet i povećati na faku. Takvo Allah. Bogobojaznost, vidjeli smo malo prije, znači argumenti Kur'ana i Sunneta potvrđuju da insan koji se boji Allaha istinski, da će mu Allah povećati rizik i na faku. Čak u jednom drugom kontekstu ćemo spomenuti i sama, znači, bogobojaznost kroz zahvalu Allahu Dželšanu ono što je insanu dao. Ali o tome ćemo govoriti dole poslije. Kaže, kefratu teube wal istighfar. Mnogo teube i mnogo istighfara. Da što više čovjek u toku dana je stagfirullah, stagfirullah, ja rob, stagfirullah, teuba non stop za ono što sam uradio. Uzeto iz riječi Nuh alaihi salatu wasalam i rekao sam svom narodu, fekultu stagfiru rabbekum innehu kane gafar. Tražite oprost od Allaha, on je onaj koji mnogo oprašta. Ali onda dolazi dunjalučki korist. Jursili se ma'alikum midrara. Ako vi budete od Allaha oprost tražili, kajali mu se, on će vam slati, kaže, obilne kiše. Jursili se ma'alikum midrara. Wa yumditkum bi amwalin wa banin. I pomoći će vas sa imecima i sa djecom i porodom. Plod istighfara i plod teube. Jasno kaže, pomoći će vas i mecima i pomoći vas djecom. Broj 3, istinski oslonac na Allaha, rekli smo da se čovjek osloni na Allaha i poduzme sve što može. Shodno onom hadisu koji su malo prije citirali, kada bi se vi istinski oslonili na Allaha. Oslonac na uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala uz poduzimanje ono što nam je naređeno. Čuvanje rodbinskih veza. Allahu poslanik jasno kaže u hadisu, ko želi da mu se poveća rizik. Jasno, nije, znači, nije ništa što dvosmisleno. Da mu se poveća rizik, da mu se produži život, neka čuva rodbinske veze. Samo kontakt valja, ne znam, otiš do rodbini natočit goriva, prođe mi dan, moraš im poniti kesu, kupit linđu, o ja, brate, kaj 100 maraka me sve to ko daj, nisu ni on meni došli. Ko hoće da mu se poveća rizik, na faka, produži život, neka čuva rodbinske veze.
Broj 5, udjeljivanje na lavom putu. Hoće se poveća imetak po nekim dunjaličkim parametrima, udjeljivanje umanjuje, ne, udjeljivanje povećava. Jer Allah subhanahu wa ta'ala taj koji daje, Allah Đelešanu nadomještava, Allah Đelešanu podari čovjeku beričet u imetku kada ga udjeljuje. I mnogo je znači argumenata koji ukazuju da udjeljivanjem imetak se povećava i u njemu se znači dobiva blagoslov. Allahu poslanik kada sam kaže u vjerodostojnom hadisu, svaki dan, ali svaki dan, kada sunce izađe, znači kad nastupi novi dan, dva meleka silaze sa nebesa i jedan dovi gospodaru nadomjesti onome koji udjeljuje. A drugi kaže gospodaru uništi onome ko škrtari. Svaki dan. A znamo da su dove meleka kabuli primljene. Isto tako slično ovome kontinuirano obavljanje hađa i umri. Po našim nekim donačkim parametrima, šparo pare, ode na umro, umanjilo. Ne, nemoguća misija. Allahu poslanik kada sam nam kaže, obavljajte kontinuirano hađ i umru jedno za drugom, doista oni brišu dvije stvari, grijehe i siromaštvo. Kao što kovački mijeh kada usiješ željezo, željezo se čisti od nečistoći, kaže. Kao što mijeh čisti željezo od nečistoći, tako odlazak na hađ i na umru kontinuirano jedno za drugim čisti čovjeka od grijeha i od siromaštva. Ovo su neke stvari koje su date u momentu, ali mi muslimani vjerujemo u Allaha i vjerujemo u istinitost ovoga. Zato i Aisha, kad je Allah poslanik, kada sam pitao za onu ovcu, šta je ostalo? Znači moramo stvari vrednovati po ahiretskim parametrima. Vjerovati uzvišnom Allahu subhanahu wa ta'ala njegovom poslaniku. Isto tako broj 7, nafaka se povećava stupanjem u brak. I to je subhanallah. Ako išta je, što bi rekao, praktično pokazano i dokazano, jeste da ljudi stupanjem u brak, da im se poveća nafaka. Allahu poslanik ali selam kada navodi onaj primjer trojice ljudi koji imaju hak i pravo i Allah im je obećao da će im povećati i rizk i nafaku i da će se brinuti o njima, ennakih, čovjek koji stupa u brak želijeći da sačuva svoju čednost. Allah se obavezao da će ga obskrbiti. Osma stvar, ostavljanje griha. Znači došlo je u doslovnom hadisu da Allah poslanik kaže čovjeku bude uskraćena nafaka zbog grijeha koji čini. Jasno, ko dan. Bude mu uskraćena nafaka zbog grijeha koji čini. To je samo dunjalučka, da kažemo, kazna i šteta od činjenja grijeha, od mnogih drugih koji ima čovjek koji radi grijehe. Od razloga povećanja nafake i beričeta jeste zahvalnost Allahu. Allah Đelšanu kaže vole in šekertum lezidennekum. Ako vi budete zahvalni, mi ćemo vam povećati. Ne kaže se, ostaće u kontinuitetu toliko koliko dobivate, toliko ćete opet. Ne. Mi ćemo vam povećati. Kada čovjek bude blagodati pripisivu Allahu, ne sebi, ne uspjehu svom, ne svojih pet ruku, ne diplomi, ne inteligenciji, kada stvari bude pripisivo Allahu. Allah olakšao, Allah dao, Allah obskrbio i tako dalje. Hvala Allahu, koristi blagodati na halal način i očekuj od njega subhanahu wa ta'ala povećanje blagodati. Isto tako da čovjek dovi Allahu da mu poveća nafaku. Nije nikakva sramota tražiti da Allah Đelešanu da mu podari nafaku. Čak je došlo ono jednoj dovi koja je jedna od najjezgrovitijih dova između dvije sežde. Znate, kad čovjek odi na seždu pa se vrati, Allahumma gfirli, warhamni, wahdini, wajburni, warzuqni. Obskrbi me, ja Rab. Obskrbi me, ja Rab. Znači da čovjek dovi Allahu Đelešanu da mu podari rizk, da ga obskrbi, da taj rizk mu bude potpomaganje na putu ibadeta i putu pridržavanja za propise. Isto tako, 11. Dobročinstvo prema bijedi i sirotinji. Došlo je u vjerodostojnom hadisu da je Allahov poslanik kazao, kaže, a zar vam rizk i nafaka i pobjeda dolazi osim zbog vaše bijedi?
pa je znači jedan od načina kako čovjeku može se poveća beričet i blagoslov i rizik i nafaka jeste da insan bude od onih koji pomaže bijedu, pazi na njih. U toj kategoriji je došao na hadis jer odostajem da je Allahov poslanik rekao onaj ko brini o ženi koja je ermela. Ovaj termin ermela se veoma teško prevodi. Prevodi se dosta puta kao hudovica, ali nije ispravan prijevod, u smislu nije precizan. Ko se brini o ženi koja nema neko ko se o njoj brini. Znači, može žena biti i hudovica i ne mora. Može biti žena neudata, ali jednostavno umro je otac i mati i nema niko da se o njoj brini. Nije nikad udata bila. Onaj ko se o njoj počne brinuti, da jednostavno ona može egzistirati, kaže Allahov poslanik, esai alel ermeleti vol miskini, kel muđahid fi sabilillah, onaj ko se brini o toj ženi koja nema skrbnika i ko se brini o miskinu, sirotinji, on je kao muđahid na Allahovom putu. Mnogo, mnogo. Hadis bilježi imam Buharija, vjerodostojan hadis. Mnogo velika nagrada. I zadnja stvar, interesantno, da čovjek bude znači na usluzi i da finansira, pomogne insana koji traži šerijetsko znanje. Neko otišao, traži šerijetsko znanje i ti mu na tom putu pomažiš. Bila su za vrijeme Božjeg poslanika ali se nam dvojica braći. Pa je jedan išao kod Božjeg poslanika ali se nam slušao od njega hadise, slušao propise. A ovaj drugi kod kuće radio poslove. I tako je to trajalo i ovo mi je dosadilo. I onda je poslanika, ovaj moj dolazi sam kod tebe na dersove, na predavanja, uči, a ja gore radim. Pa mu kaže Allah poslanik, la'alleke turzaku bihi, kaže možda tebi rizik na faka dolazi zbog njega. Tako da insan, ovdje ima jedna onako čisto, ne volim ja o tome nikad govoriti, ali dosta puta ljudi onaj, za te ljude koji odu studirati, ljudi nemaju predstavu da bez obzira gdje čovjek da bude generalno, znači studenti generalno, a onaj da ljudi dosta puta žive baš oskudno i teško. Ja sam prošao rat, odrastao sam ko jetim, a najteže dane s materijalnog aspekta sam proveo u Medini kad sam studirao. Znači, ali bez premca najteži dan. Kad vam rekao da sam bio danima, da nema čovjek zalogaja da pojede u kući. I sad ljudi, ej, ti studiraš u Medini, dole sjediš, boli te, briga, uživaš, čosaš, ne znaš ti kako je komi. Tako da insan u datom momentu vidi nekog studenta, vidi da je hejli, vidi da se trudi, uči, dolazi, preko ljeta radi, poziva, angažuje se pomoći takve ljude, zbog koristi koja proizilazi iz toga i s druge strane, potpadajući pod ovaj hadis, možda ti Allah podari rizki na faku zato što si ti njega pomogao, jer si pomogao nekoga ko će naučiti Allahu vjeru, a taj će neko, inšala, biznila koristiti društvo, pozvati ljude u istinu. U svakom slučaju, evo, tačno smo upotpunili sat vremena. Mislim da je ovo noćas bio jedan izuzetno bitan ders za sve nas. Ispravno razumijevanje Allahu subhanahu wa ta'ala imena Ar-Razzaq, onaj koji daje rizk i nafaku. Veoma je bitno da čovjek bude svjestan da je Allah taj koji daje rizk i nafaku, da je rizk i nafaka mnogo širi pojam od onoga što mi shvatamo. Nekada je rizk dijete, nekada je rizk sreća, blagostanje, nekada je supruga, nekada je muž, nekada je lijep komšija. Vjerujte da ima ljudi, znači ima kuću, uloži u nju, ima stan, ima sve, zbog komšije njemu je omrzo život. To tebi koji imaš dobro komšiju, sitnica. Ej, da je meni, vrate, šta bi mu ja radio? Moli Boga te ne iskuša. Znači, sve su to stvari rizka, sve su to stvari na fake. Allah je taj koji daje, propisuje, nekome više, nekome manje. Onaj koji je dobio više, više će odgovarati. Onaj koji je dobio manje, manje će odgovarati. Allah zna da onaj što je dobio manje, zašto je dobio manje, onaj što je dobio više, zna zašto je dobio više. A sve to ne isključuje da se insan maksimalno potrudi, jer kad insan ima više, više može dati, više može pomoći, više može finansirati, ali samo ne na uštrb onoga što je uzvišenje Allah subhanahu wa ta'ala naredio ili eventualno kršenja onoga što je uzvišenje Allah zabranio. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Voje tubu i lik.